U Pomorskom muzeju Crne Gore u Kotoru predstavljena je knjiga Fortifikacijska arhitektura Boke Kotorske venecijanskog perioda autora profesora doktora Ilije Laloševića. Sa promocije je poručeno da je vrijeme da se zaustave negativni trendovi devastacije utvrđenja koja su dio svjetske kulturne baštine. Venecija je sve činila da utvrdi i odbrani Boku, jer u protivnom nijedan mletački brod ne bi mogao Jadranom do Levanta. Najbolji arhitekti, vojni graditelji i mnogo novca je uloženo u sistem fortifikacija koje su bila tema doktorskog rada profesora Ilije Laloševića, koji je 10 godina nakon istraživanja i odbrane štampao Univerzitet Crne Gore. Mislim da se nalazimo u jednom trenutku zaista prekretnice kad moramo odlučiti da li želimo da sačuvamo našu kulturnu baštinu. Mletačke fortifikacije u Boki su na jednom zavidnom arhitektonskom, strategijskom i društveno-istorijskom nivou. Radi se o promišljenom sistemu odbrane od najjačih utvrđenja koja brane gradove do onih na periferiji. Tu spadaju i turske verige, koje, nažalost, ovih dana imaju jednu drugu vrstu negativne popularizacije. Mi smo svjedoci jednog, blago rečeno, umanjivanja autentičnih vrijednosti posljednjeg, najbolje očuvanog lazareta na Jadranu, Meljinskog lazareta. Redovni profesor arhitektonskog fakulteta, profesor dr. Ilija Lalošević, koji je prvi integralno istraživao cio fortifikacioni sistem Boke, kaže da je krajnje vrijeme da se zaustave negativni procesi, da moramo odlučiti želimo li da sačuvamo kulturnu baštinu koja od 1979. nije više samo naša, već svjetska.